Na institutu u Kamenici se godišnje obavi na desetine hiljada ambulantnih pregleda. Hospitalizuje se do 7.500 pacijenata, uradi 5.000 koronografija i 1.200 kardiovaskularnih operacija. Direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine Aleksandar Ređak istakao je da više od polovine bolesnika koje ova zdravstvena ustanova hospitalizuje u toku godine predstavljaju hitne slučajeve, što pokazuje koliki je njen značaj i potvrđuje da institut danas predstavlja urgentni centar za zbrinjavanje kardioloških bolesnika. Za ovih 45 godina na institutu je pregledano pacijenata koliko grad Beograd ima stanovnika. Institut je postigao i odlične rezultate u oblasti novog sistema vrednovanja usluga po principu dijagnostičkih srodnih grana, gde smo po svim parametrima najbolje ustanove iz oblasti lečenja kardiovaskularnih bolesti u zemlji. Što je rezultiralo respektabilnim indeksom učinka, verujemo da ćemo sa ovakvim trendom i nastaviti. Planovi za budućnost su vezani na prvo mesto za objekat Kamenice 3, čije je gradnja u toku i u kome će naš institut dobiti moderan centar za neinvazivnu dijagnostiku, kardiorehabilitaciju, kao i centar za lečenje srčane slabosti. Takođe je u planu rekonstrukcije klinike za kardiohirurgiju koja zahteva ozbiljnu obnovu s obzirom na aktuelno stanje. U pokrajinskoj vladi su najavili nove investicije kao i kontinuitet ulaganja u ovaj institut. Jednostavno želim da vam kažem da smo mi ponosni na naš institut. Naš institut mora da se razvija zajedno sa drugim zdravstvenim centrima u Srbiji još ambicioznije, sa još više snage iz samog instituta i sa još većom podrškom u godinama koje su pred nama. I kroz kontinuitet, i kroz zajednički timski rad, i kroz programe, ciljeve i ambicije, i nove procedure koje će institut sa svojim stručnim ljudima osvajati i realizovati u budućnosti. Obzirom da je Vojvodina područje u kojem su izražene kardiovaskularne bolesti, to će jednostavnim jezikom značiti spas za mnoge ljude, a naša odgovornost ime biće i veća. U pokrajinskoj vladi su najavili za narednu godinu investiranje oko 3 miliona evra u prostor koji koristi klinika za kardiohirurgiju, površine oko 2.500 kvadratnih metara. Namera je stvaranje kvalitetnih uslova za rad zaposlenih.